Crna Gora zna i najbolje razumije mogući ukrajinski narod, jer ima slični problem sa velikim susjedom, istorijski kao Ukrajina sada, i naša bliskost je i duboko istorija. Mi smo to u Crnoj Gori zaboravili u svim oblicima, ali u cjelini Crna Gora čvrsto stoji uz Ukrajinu. Naša pomoć će biti sve veća sa novom vladom, ona je i u toku, politička još intenzivnija, sankcije u potpunosti realizovane, svih šest paketa sankcija, trenutno je samo tri operativno, brzo ćemo svih šest uvesti.